Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Iako je 200-tinjak sudionika prve gej parade u Splitu čuvalo dvostruko više policajaca, nisu ih uspjeli zaštititi od nasilja i mržnje. Uz uvrede i psovke, prema povrci je letjela pirotehnika, ali i kamenje, pri čemu je u glavu pogođen i RTL-ov snimatelj, a povrka je prekinuta. Iako je gradonačelnik Kerum u oči Prajda pozivao nemojmo se sramotiti, sramoti su ipak svjedočili Ivana Franić Marković i Damira Gregorita. Opsadno stanje na Splitskoj rivi. Iz mase doslovno lete jaja, upaljači, komadi plastike. Pravo bojno polje u gradu pod Marijanom, krv posvuda. Snimatelj RTL-a danas pogođen je kamenom u glavu. Prevezen je u bolnicu na snimanje glave, a huligani su nastavili. A sve je počelo mirnim okupljanjem u Splitskom Đardinu. Više od 400 policajaca, sve se snima, helikopter iz zraka nadgleda situaciju. I prve reakcije na povorku iznenađujuće mirne. Strahujete li da bi se mogao ponoviti Beograd ovdje što se tiče nereda? Ne, ne. Ljudi ovi okolo uopšte ne deluju tako, kako se kaže, napadno i agresivno. No nije dugo trebalo da se pokažu i gorima od toga. A bez obzira na brojnost policije, u organizaciji je očito nešto štekalo. Policija je dozvolila da građani bacaju eksplozivne naprave, da bacaju kamenje, da bacaju boce, da bacaju pepeljare na sudionike skupa. Jedan sudionik skupa je ozlijeđen, krvari u glavu i odvezen je vozilom hitne pomoći. No broj ozlijeđenih, ali i privedenih, puno je veći. U ovim trenucima oko 80 osoba je privedeno u službene prostorije i oni će biti prekršajno sankcionirani. Također je dvije osobe zatražilo liječničku pomoć, njima su konstatirane lakše tjelesne ozljede. Prvo zaustavljena povorka dugine je boje nekako uspjela prenijeti Splitskom rivom, ali skup je upravo zbog divljanja napadača prekinut. To što naši stvaraju, meni je jako žao za spija. Ja se sramim, ja živim u Njemačkoj, ali to, ja sam već bila na gej paradi u Salzburgu, to je bilo veselje, to je bila fešta, to su se ljudi veselili tome, ali ovo žalosno zaplaka. Nemam pojma, tužno mi je to. Šokantni vandalizam obilježio je prvi gej pride u Splitu, ali hrabri organizatori ne posustaju. Dugine boje poručuju, ponovno će prenijeti Splitskom rivom. A na Splitskoj rivi pozdravljam kolegicu Damiru Gregoret koja je bila uz našeg snimatelja kada je napadnu, dakle i same umalo stradala. Damira, kako se ovo dogodilo iz svoje perspektive? Evo ovako, najjednostavnije da kažem, situacija je bila doslovno šokantna. Dakle, isprava zapravo mirna povorka koja se okupila u Đardinu, krenula je preko Marmontove, no onda se dogodio prevrat i to točno u ovom dijelu. Dakle, na samom kraju Marmontove ulice i na početku rive, studionike Gay Pride-a prvog u Splitu dočekala je potpuno drugačija situacija. Nekakvih 10.000 okupljenih građana dobacivalo je sve na što je naišlo, dakle upaljače, jaja i kamenje. Naravno, jedan od tih kamenja pogodio je i našeg snimatelja i to u glavu. On je istog trena pao na pod, reagirala je hitna pomoć, prevezen je u bolnicu. Srećom nije zadobio teže tjelesne ozljede, ali naravno još je uvijek itekako u šoku. Damira, nakon ovih nemilih događaja, gej parada je prekinuta, vjerojatno da nasilje ne bi eskaliralo. Koji su posljednji podaci iz policijske evidencije? Evo ovako, policija još nema sve točne podatke. Sazvali su pres konferenciju u 19.30 kad će točno znat o kojim se brojevima radi, ali za sada imamo podatke, dakle da je privedena 81 osoba, da su dvije osobe ozlijeđene, da je ukupno sudjelovalo 10.000 građana gledajući dakle Gay Pride u Splitu i isto tako da je samih sudionika bilo tek 150. Naravno u 19.30 doznat ćemo sve točne informacije jer je ta brojka možda i nešto i veća. Eto, toliko. Hvala ti lijepa na svim informacijama. Toliko za sada iz Splita. Javila se Damira Gregorit.